Potporučnik Milan Šarić prvi je vojni pilot Vojske Srbije iz civilnog sektora koji je letačko zvanje dobio nakon završenog vojnog stručnog osposobljavanja rezervnih oficira roda avijacije. Na obuku je krenuo u februaru 2022. a završio je u oktobru 2023. Svečanost dodele letačkog znaka održana je na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici u prisustvu oficira, podoficira, porodice i Šarićevih prijatelja, čija je želja da se i dalje usavršava i čuva naše nebo. Danas se ostvaruje moj dečački san. Ostvaruje se želja koja u meni postoji dugo godina. Emocije su zaista jake, a osjećaj je jedinstven. I znam da ću ovaj dan pamtiti do kraja života. Danas sam i zvanično postao pilot Vojske Srbije. Letačku značku je potporučniku Šariću uručio zamenik komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, brigadni general Brane Krnjajić. Ova današnja svečanost predstavlja jedno novo poglavlje u ratnom vazduhoplovstvu i protivvazduhoplovnoj odbrani Vojske Srbije. Bilo je potrebno izraditi novi nastavni plan i program i da se ugradi u postojeće nastavne planove u Vojnoj akademiji. Takođe, bilo je potrebno i izmeniti određenu pravilsku regulativu kako bi sve to imalo i zakonsko utemeljenje. Bili su uključeni svi nivoi komandovanja, od eskadrile do ministarstva odbrane, i koristim ovu priliku da se svima njima zahvalimo na uloženom trudu. Rezultat je već vidljiv. Prisutni su na svečanosti mogli također da pogledaju izložene avione, ali i najnoviji drugi transportni avion C-295 namenjen za prevoz i desentiranje ljudi i tereta i sanitetsko prevoženje. Nakon izvršene meteorološke pripreme, ovaj avion je sa novinarima poleteo na svoj promotivni let.